Da su prve doze ruskih vakcina Sputnik V stigle u Bosnu i Hercegovinu, za BHRT potvrdio je šef predstavništva Republike Srpske u Rusiji Duško Perović. Krenulo je, uglavnom najvažnije da je krenulo, jer je bilo dosta komplikovano sa dokumentacijom. Odradili smo svu dokumentaciju, radili smo boga mi 2 mjeseca, tako da je sve sad u najboljem redu. Pošiljka se trenutno nalazi u postupku uvoznog carinjenja, kažu nam u Upravi za indirektno oporezivanje Bosne i Hercegovine. Moram reći da je ona smještena pod temperaturnim režimom i čeka se još dokumenta, to je rješenje resornog ministarstva zdravlja Republike Srpske, s obzirom da je riječ o interventnom uvozu. U prvom kontingentu za Republiku Srpsku stiglo je 2000 doza vakcina za 1000 osoba, kaže ministar zdravlja Alen Šerenić. Sljedeća količina za vakcinaciju 100.000 lica bi trebala da dođe već u drugoj polovini februara, tako da ćemo kontinuirano nakon ispitivanja ove serije, kontrolu kvaliteta ove serije, moći dalje da sukcesivno upotrebljavamo i ove vakcine. Druga količina je planirana svakako za mart. I to je nekakva dinamika koju smo planirali shodno planu vakcinacije i broju lica koju u pojedinim kategorijama svakako predviđenim planom vakcinacije i imamo. Na taj način biće omogućeno da osobe koje su primile prvu dozu vakcine, vektorske vakcine u ovom slučaju Sputnika V sa adenovirusom AD26, da nakon 21 dana prime drugu dozu vakcine sa adenovirusom AD5 i na taj način da budu zaštićene kroz dugotrajan imunitet. Predsjedavajući Savjeta ministara Bosne i Hercegovine do sredine februara najavljuje dolazak vakcine putem COVAX-a. Prema posljednjoj najavi iz COVAX-a mi ćemo do sredine februara dobiti do 30.000 vakcina Pfizerovih i oko 200 vakcina AstraZeneca i da će to biti dobro za početak vakcinacije u Bosni i Hercegovini. Republika Srpska dobila je prve doze vakcina protiv koronavirusa. Nema informacija kada bi u federaciju mogle doći vakcine putem interventnog uvoza.